Dobro večer, poštovani gledatelji. Pripadnici SIPA-e uhapsili su poslije podne Fahrudina Radončića, predsjednika Saveza za bolju budućnost. Akcija je provedena po nalogu državnog tužilaštva. Ispred sjedišta SIPA-e u istočnom Sarajevu je kolegica Melina Rašidović. Melina, je li uhapšeni doveden u prostorije SIPA-e? Fahrudin Radončić nalazi se u prostorijama SIPA-e ovdje iza mene gdje se vrši kriminalistička obrada, sumnjiči ga se za ometanja rada pravosuđa. Specijalci Državne agencije za istragu i zaštitu danas su u popodnevnim satima upali u prostorije dnevnog vaza i počeli pretres, dakle u prostorije dnevnog vaza i još nekoliko lokacija. Netom poslije iz tužilaštva Bosne i Hercegovine saopćeno je da je uhapšen vlasnik dnevnog vaza i lider SBB-a Fahrudin Radončić. Samo hapšenje, nastavak je SIPA-ine akcije Lutka 2 u kojem je ranije uhapšen Bakir Daudbašić, sekretar Ministarstva sigurnosti Bosne i Hercegovine i Vilsema Šahman, članica SBB-a. Njima je ranije određen jednomjesečni pritvor zbog ometanja rada pravosuđa na predmetu u slučaju Nasera Keljmendija. SIPA je izuzela određeni materijal, dakle, koji može da posluži u daljem postupanju. Same detalje koji se dovode u vezu sa akcijom Lutka 2 pogledajmo u prilogu kolegice Adise Gojak Banjić. Na dan kandidature Fahrudina Radončića za bošnjačkog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine pročitana je optužnica na Kosovu. Prvi na popisu Keljmendijevih saradnika za kaznena djela organizirani kriminal i teško ubistvo je bivši ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine. On je za optužnicu rekao da je politički konstruirana i da je riječ o prljavoj predizbornoj kampanji. Radončića je spominjala i Agencija za istrage i zaštitu u svom izvještaju Interpolu. Akcija Lutka 2 svoje obrise počela je dobijati nakon iskaza Azre Sarić pred tužiteljstvom Bosne i Hercegovine. Inače, Sarić je bilo u vezi s ubijenim ratnim komandantom Ramizom Delalićem. Nakon toga uslijedilo je i hapšenje Bakira Daudbašića i Bilsene Šahman, kadrova SBB-a. Azra Sarić u iskazu potvrđuje da se po pozivu Bakira Daudbašića dogovorila da održe sastanak u restoranu na Grbavici. Onda je sumnjičeni Daudbašić putem osumnjičeve Bilsene Šahman naknadno odlučio da taj sastanak zbog tajnosti bude održan u stanu Bilsene Šahman u Sarajevu. Prilikom ovog sastanka Šahman i Daudbašić su zatražili od svjedokinje da u svom svjedočenju na sudu Bosne i Hercegovine povodom predmeta protiv Nasera Keljmendija zaštiti njihovog šefa Fahrudina Radončića, kazao je tužitelj Božo Mihajlović na ročištu. Na sudu Bosne i Hercegovine izneseni su i dokazi i SMS prepiska kako se navodno vršio medijski pritisak na rad pravosuđa. Nakon hapšenja Bakira Daudbašića, SBB-ovog kandidata za ministra prometa i komunikacija, Radončić je izjavio da je Daudbašić apsolutno nevin. Sam Radončić je odbio ulazak u vijeće ministara Bosne i Hercegovine. Kao razlog je naveo obećanje biračkom tijelu, depolitizacije pravosuđa i suprotstavljanje montiranim političkim procesima. Tri dana prije hapšenja, Radončić je navodno dobio prijeteće pismo potpisano sožalošćeni Zija Turković. Podsjetio ga je čuvenom rečenicom koju je Fahrudin Radončić kao ministar sigurnosti izgovorio u borbi protiv kriminala i korupcije. Ponovo idemo do Meline koja se nalazi ispred SIPA-e. Melina, hapšenje jednog ovakvog političara ne može ostati bez posljedica. Da, Marijana, SBB je dio vladajuće koalicije koja je uspostavljena nakon izlaska DF-a iz vlasti. Sada svi pokušavaju da razumiju šta je ono što će se dalje dešavati. Međutim, rijetko ko o tome govori. Nakon hapšenja Fahrudina Radončića reagovali su i stranke SBB. Savez za bolju budućnost najoštrije osuđuje besprizornu zloupotrebu pravne države od strane pojedinaca iz pravosudne mafije. Privođenje predsjednika Saveza za bolju budućnost Fahrudina Radončića je krajnje neprimjerena demonstracija sile i dosad nezabilježenog načina pokušaja eliminacije političkih protivnika od strane porodično kriminalnih klanova i odmetnutih centara moći. Savez za bolju budućnost je potpuno uvjeren da je predsjednik Fahrudin Radončić apsolutno nevin, te da je riječ o besprizornoj političkoj montaži koja za cilj ima destabilizaciju bošnjačkog političkog faktora, a time i destabilizaciju Bosne i Hercegovine. Indikativno je da u vrijeme kada svjedočimo stabilizaciji prilika u Bosni i Hercegovini i federaciji u cjelini, kada je nova koalicija počela otvarati evropsku perspektivu Bosne i Hercegovine,
i kreirati ambijent za bolju i prosperitetniju budućnost svih građana, na sceni imamo brutalnu zloupotrebu institucija i poluga pravosudnog sistema. Cijeli ovaj slučaj događa se dakle istovremeno dok traju pokušaji da se kadrovi SBB-a imenuju u državna ministarstva. Šta se, Melina, sada može desiti? Zanimljivo je da je SIPA danas dala pozitivno mišljenje Bakiru Daudbašiću da nema problema u svojoj kandidaturi za ministra prometa i komunikacija, iako je njemu ranije određen jednomjesečni pritvor. Nastavak akcije Lutka i ove hapšenje dolaze zapravo u vrijeme kada se trebala stabilizirati politička situacija u Bosni i Hercegovini i u Federaciji Bosne i Hercegovine. Ali evo, o svemu onome što bi se moglo dešavati, za Vijesti u 7 komentarisao je politički analitičar Srećko Latal. Jasno je da je ovo današnje hapšenje može da ima ozbiljne reperkusije na političku situaciju u federaciji. Da li je koalicija ugrožena ili nije ugrožena, mislim da je to prije svega na strankama SDA i SBB da one kažu i odluče je li ugrožena, ukoliko ugrožena. Ja ne vidim iskreno da kažem razloga zašto je bila ugrožena, jer opet kažem, mislim da nije na nama da komentarišemo one odluke i one akcije tužilaštva ovog pravnog sistema koje se nekome ne sviđaju. Oni rade svoj posao, treba dopustiti da oni odrade svoj posao, a onda u zavisnosti od toga šta se uradi, vidjeti da li je ta bila ispravna akcija. Ako ne, onda postoje određene reperkusije na tužilaštvo. Melina, u međuvremenu saznajemo, oglasile su se danas naše kolege iz Dnevnoga Vaza. U pisanom dopisu današnji pretres i upad u prostorije Lista nazivaju brutalnim pritiskom na slobodu medija i pokušajem zastrašivanja. Znaš li koja je naredna mjera prema uhapšenom? Nakon što bude odrađena kriminalistička obrada ovdje u SIPI, Fahrudin Radončić biće pred državnom tužilaštvu Bosne i Hercegovine, koji obično u ovakvim situacijama određuje ili mjere pritvora ili mjere zabrane. Ali evo, znaćemo o tome u narednih nekoliko dana. Ono što znamo jeste da po krivičnom zakonu za ovo dijelo za koje je uhapšen Fahrudin Radončić prijeti kazna od 1 do 10 godina. Za Vijesti u 7 javila se naša reporterka Melina Rašidović.